Tradicionalni božićni turnir u malom fudbalu u Krupnju ove godine organizuje Fudbalski klub Cerova u saradnji sa Fudbalskom akademijom Rač pod pokroviteljstvom opštine Krupanj i ove godine u saradnji sa Futsal asocijacijom Srbije. Turnir zvanično startuje 20. decembra i trajaće sve do 14. januara. Zvanično otvaranje je u subotu 20. decembra od 15 časova kada počinju utakmice. Ove godine imamo veći broj prijavljenih ekipa u odnosu na prethodne godine, za nekih 30%, oko 50 ekipa u svim kategorijama od veterana i seniora do mlađih selekcija koje ove godine igraju po futsal u saradnji sa Futsal asocijacijom, tako da će sve selekcije od 98. godišta do 2008. godišta, prvaci svih tih generacija, plasirati na završnicu za prvaka Srbije u martu ove godine. Želeo bih da iskoristim priliku da pozovem svu publiku iz naše opštine i šire da prisustvuju utakmicama koje će se organizovati svakodnevno. Pozivam također iskoristiti ovu priliku da pozovem sve one koji vole futsal da u subotu budu u sportskoj hali u Krupnju, gdje će na novom parketu sportske hale u Krupnju imati priliku da vide najbolje ekipe, jer pripremamo za sam početak najkvalitetnije utakmice kako u seniorskoj konkurenciji, tako i ostalim konkurencijama. Veliki broj kvalitetnih igrača, prvoligaških igrača, imat će publika priliku da uživa svakodnevno, tako da koristim priliku da pozovem još jednom sve one koji vole fudbal da nas se pridruže svakodnevno.